sprovođenjem. Iskustvo nas je naučilo da državna revizorska institucija predstavlja dobro organizovan operativni sistem i da možemo biti sigurni da će u definisanom periodu biti realizovani strategijom opredijeljeni ciljevi. Vjerujem u instituciju i zaposlene u instituciji i sa ponosom mogu reći da državni revizori u Crnoj Gori danas predstavljaju bazični temelj očuvanja fiskalne discipline u javnim financijama. Državna revizorska institucija danas uživa poseban status i ugled u domaćoj i međunarodnoj javnosti. Podsjetit ću da Skupština Crne Gore već duži niz godina sve preporuke iz revizije završnog računa budžeta Crne Gore usvaja kao obavezujuće i publikuje u službenim listovima, da međunarodne institucije i države donatori upućuju zahtjeve državnoj revizorskoj instituciji za reviziju konkretnih projekata i da smo na tom polju ostvarili značajne uspjehe, da smo članovi radnih grupa u međunarodnim revizorskim organizacijama i da je državna revizorska institucija i sama organizovala uspješne konferencije i radionice na regionalnom i međunarodnom nivou u vezi saradnje sa Skupštinom, revizijom političkih partija, pozicioniranjem vrhovnih revizorskih institucija po pitanju njihove nezavisnosti. Također, državna revizorska institucija je kroz aktivnu participaciju na regionalnim konferencijama pružala nesebičnu profesionalnu podršku i posticala profesionalno integrativne procese. Institucija danas funkcioniše na decentralizovanom konceptu i kolegijalnom modelu upravljanja, koji kroz razmjenu iskustava unificira revizorsku praksu, obezbjeđuje adekvatan kvalitet revizorskih izvještaja i uspostavlja interne standarde i pravila ponašanja uz puno uvažavanje i poštovanje međunarodnih standarda. Strategija koju je usvojio Senat državne revizorske institucije predstavlja koncept razvoja koji ide u susret novim izazovima, kao što su dalje unapređenje saradnje sa Skupštinom i Vladom Crne Gore, jačanje saradnje sa medijima i civilnim sektorom, kao i vrhovnim revizorskim institucijama na međunarodnom i regionalnom nivou. Uspostavljanje fiskalne statistike u cilju praćenja fiskalnih trendova i njihove analize koje će omogućiti bolje razumijevanje i praćenje fiskalnih pravila i jasniju identifikaciju rizičnih oblasti u funkciji donošenja srednjoročnih planova revizije. Tu treba dodati standardizaciju procesa za nove vrste revizije i unapređenje procesa revizije. Jačanje kapaciteta institucije kroz unapređenje unutrašnje organizacije, intenzivnije obuke i poboljšanje informacionog sistema. Usvajanjem ove strategije počinjemo trasirati put koji će dalje unaprijediti stabilnost institucije, njenu profesionalnost i nezavisnost. Usvajanje novih znanja i tehnika revizije čini primarni interes institucije. To znači da individualna znanja pojedinca moraju dobiti kolektivno obilježje kroz razmjenu znanja, interne i eksterne obuke, dalje jačanje regionalne i međunarodne saradnje i stalno unapređenje revizorske prakse. Siguran sam da kroz odgovarajuće izmjene organizacione strukture možemo obezbijediti još efikasniji i ekonomični sistem revizije javnog sektora. Državna revizorska institucija, nakon decenijskog iskustva u svom radu, suočava se sa novim izazovima koji su u vezi sa budućim reformama javnih financija.